Dragi gledalci, pratite zelenu prognozu. U ovom izdanju govorit ćemo o tripsevima, njihovom izgledu, kao i o načinima njihovog suzbijanja u usevima. Tripsevi su insekti čija se dužina kreće od 1 do 2 mm. Kod krilatih vrsta krila su vrlo uska i na ivicama obrasla dlačicama koje podsjećaju na rese, pa se još nazivaju i resokrilci. Nisu dobri letači, ali se na određenu udaljenost mogu prenositi vetrom. Odrasle jedinke su sivo-smeđe ili sivo-crne boje. Larve su žućkaste i oblikom slične odraslim jedinkama. Usni aparat im je prilagođen za bodenje i sisanje. Od 2010. kada je uspostavljen sistem prognozno-izveštene službe zaštita bilja Vojvodine, primećena je progresija brojnosti i štetnosti te grupe organizama. Mogu se naći na breskvama, nektarinama, kruškama, vinovoj lozi, luku, paprici, paradajzu, krastavcima, lubenicama, duvanu, soji, pšenici i na drugim biljkama. Štete od tripsa mogu da budu direktne i indirektne. Direktne štete od ishrane mogu da dovedu do različitih nekroza i deformiteta na plodovima i listovima, a indirektne štete se ogledaju u sposobnosti tripsa da prenosi veliki broj biljnih virusa. Trenutno su tripsevi prisutni u usevima paradajza i paprike. Kada su već prisutni u usevima, dakle kada su biljke već zaražene, teško se mogu sprovesti efikasne mere zaštite. Mere koje su nam na raspolaganju su uništavanje zaraženih biljaka, uništavanje korova kao rezervoara virusa i suzbijanje tripsa. Ukoliko u usevima imate paradajz i papriku, preporuka je da za suzbijanje tripsa upotrebite neki od preparata iz sledeće tabele. Poštovani gledalci, adresa na kojoj možete pronaći više detalja je www.pisvojvodina.com. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkursom za dodelu bespovratnih sredstava u oblasti navodnjavanja sufinansira se izgradnja eksploatacionih bunara, nabavka opreme za bunare, pumpe za navodnjavanje, sistemi za navodnjavanje, sistemi za fertirigaciju, linije za navodnjavanje i izgradnja cevovoda. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 8 miliona dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.